Srpski narod nema namjeru da napada bilo koga i strane trupe nisu potrebne tamo gdje im nije mjesto, poručuje to Nenad Nešić, ministar bezbjednosti u Savitu ministara BiH, kao odgovor na poziv Denisa Zvizdića za hitno raspoređivanje vojnika EUFOR-a i NATO-a na područje Brčkog. Bošnjačkim političarima je dana u dan što viđaju nekakvi svukovi, te isto realno da pozivaju strane trupe da se rasporedu u Brčko Dicik, bez ikakvog realnoga i bez ikakve potrebe, sve sa ciljem zastrašivanja Srba, sa namjerom da nas Srbe drže pod kontrolom i pod tenzijom, da bi neko mogao da uradi nešto protiv ruskog naroda. Ruski narod nema namjera da vodi nikakve borbe, niti da pokreće bilo kakve ratove. Mi nemamo namjeru da napadamo bilo koga, mi smo svoji na svome, ali isto tako ne trebaju ni strane trupe tamo gdje nije mjesto. Republika Srpska neće samo posmatrati da joj pokušavaju oteti imovinu i krajnje je vrijeme da se političko Sarajevo uozbilji i sva otvorena pitanja počne rješavati sa predstavnicima Republike Srpske, a ne da samo prizivaju međunarodnu zajednicu, kaže to zamjenik ministra odbrane u Savjetu ministara BiH Aleksandar Goganović. Podsjeća da je EUFOR nedavno saopštio da je bezbjednosna situacija u BiH stabilna. Mi iz Republike Srpske podržavamo NATO saradnju, ali oni ne mogu jednostrano povećavati svoje snage u BiH, odnosno bez naše saglasnosti. Predsjednik Dodik ne prijeti secesijom, nego upozorava da Srpska neće samo posmatrati dok pojedinci iz međunarodne zajednice i političkog Sarajeva pokušavaju da joj otmu imovinu za koju su mnogi borci vojske Republike Srpske dali život i koja joj pripada Dejtonskim mirovnim sporazumom. Podsjećamo, zamjenik predsjedavajućeg predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Denis Zvizdić pozvao je na hitno raspoređivanje vojnika EUFOR-a i NATO-a na područje Brčkog, kao, kako je naveo, preventivnu aktivnost radi očuvanja mira i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, regionu i Evropskoj uniji.